Ruski nadležni organi sastavljaju spiskove stranih plaćenika u Ukrajini, a njih čeka nezavidna sudbina, izjavila je u intervju za RIA Novosti vršilac dužnosti šefa delegacije Ruske federacije na pregovorima u Beču o pitanjima vojne bezbednosti i kontrole naoružanja Julija Ždanova. Ruski nadležni organi drže pitanje učešća stranih boraca u terorističkom napadu pod strogom kontrolom, uključujući sastavljanje spiskova boraca i evidentiranje njihovih zločina. Njih čeka nezavidna sudbina. Mnoge uništavaju ruske trupe kao legitimne vojne ciljeve, rekla je Ždanova. Diplomata je precizirala da je od početka specijalne operacije krivično odgovaralo najmanje 785 plaćenika koji su učestvovali u borbenim dejstvima na strani oružanih snaga Ukrajine. Veliki broj stranih plaćenika primećen je i u Kurskoj oblasti. Podsjetimo, jedinice oružanih snaga Ukrajine prešle su u ofanzivu 6. avgusta sa ciljem zauzimanja teritorije u Kurskoj oblasti. Valeri Gerasimov naglasio tada da će operacija u Kurskoj oblasti biti završena potpunim porazom neprijatelja. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da je kijevski režim preduzeo provokaciju i sprovodi neselektivno granatiranje, uključujući i civilne ciljeve. U Kurskoj, kao i Belgorodskoj i Brjanskoj oblasti, radi obezbeđivanja bezbednosti građana, na snazi je režim antiterorističke operacije.